Viši sud u Novom Pazaru dobio je savremenu videokonferencijsku opremu koja će omogućiti davanje iskaza žrtava i svjedoka krivičnih dijela iz izdvojene prostorije van sudnice, odnosno bez direktnog kontakta sa okrivljenim i organima postupka. Videokonferencijska oprema kao i namještaj za opremanje prostorija za davanje iskaza obezbjeđena je u okviru projekta Podrška žrtvama i svjedocima krivičnih dijela u Republici Srbiji, koji finansira Evropska unija, a sprovodi misija OEPS-a u Srbiji. Pored Višeg suda u Novom Pazaru, takvu opremu dobili su i sudovi u Beogradu, Nišu, Novom Sadu i Kragujevcu. Predsjednica Novopazarskog Višeg suda Slađana Čolović izjavila je da će ovaj novi, moderni način svedočenja žrtvi ili posebno osjetljivom svedoku omogućiti nesmetano davanje iskaza, bez susreta sa okrivljenim, u prijatnoj atmosferi i uz prisustvo bliskih osoba. Smatramo da takav vid vođenja krivičnog postupka ohrabruje oštećenog i svedoka da da istinit, potpun iskaz koji će biti merodavan u sudskom postupku i doprineti utvrđivanju istine i utvrđivanju tačnog činjeničnog stanja i donošenju kvalitetne sudske odluke, gde će učesnici postupka imati mogućnost da postavljaju pitanja svedoku, svakoja ih interesuju, putem ove savremene opreme i tehnike, koju ćete vi imati prilike i da vidite kako funkcioniše, gde najsavremenija tehnika prenosi istovremeno i zvuk i sliku i ta neposrednost je očuvana, tako da će to u mnogome i dati mogućnost davanja jasnog iskaza, ali i ohrabriti druge potencijalne oštećene da prijave krivična dela kojima su oštećeni i time doprineti utvrđivanju istine u sudskom postupku. Zamenik Višeg javnog tužioca Adnan Baćićanin istakao je da će upotreba videokonferencijske veze olakšati vođenje krivičnog postupka, ali da se nada da će zbog svega toga žrtve, posebno osjetljivi svedoci, sada biti ohrabreni da prijave nadležnim organima krivična dela i izvršioce. Znači, ono što je jako bitno, da ja, moj lični utisak je da će to ohrabriti ljude, odnosno prevashodno one žrtve izvršenja krivičnog dela, da prijave događaj, jer će oni tada znati da neće ovdje biti 100 puta pozivani da bi dali neki iskaz i neće biti u neposrednom kontaktu sa tim licem kojim je naneo te rane od kojih vjerojatno oni dalje imaju posljedice. To je moj utisak da će to doprineti, ali nisam siguran da će doprineti i ohrabriti one svedoke koji znaju da se tamo nešto desilo, da kažu šta se to desilo. Iz kojeg razloga? Zato što ja, iako imam iskustva sa kamerama, svaki vaš dolazak ovdje kad znam da se nešto dokumentuje, mene ipak moram da priznam malo obeshrabri u odnosu na neki onako neformalan razgovor koji mogu da imam sa vama. Tako da ipak mislim da treba razlikovati te stvari. Kada nekoga treba da ohrabrimo, u smislu da nam kaže šta je zaista bilo, i kada neko treba da ohrabrimo kao žrtvu izvršenja krivičnog dela. To su ipak dve različite stvari. Pored Višeg suda u Novom Pazaru, ovakvu opremu dobili su i sudovi u Beogradu, Nišu, Novom Sadu i Kragujevcu.